Opozicione stranke SDS, PDP i Lista za pravdu i red i Narodni front organizovale su protest u Čelincu zbog alarmantnog stanja 40 dana bez grejanja. Na protestu su poslali poruku. Grejanje su isključili, vreme je da građani isključe neodgovornu vlast. Ostavka načelnika opštine i svih odgovornih po hijerarhiji rukovođenja. Drugi zahtjev je naknada troškova svim korisnicima gradskog grijanja za period u kojem se moralo obezbijediti alternativno grijanje u visini stvarnih troškova. I treći zahtjev je smjena rukovodilaca VD direktora gradskog grijanja i zelenilo i čistoće obzirom da postoji isto tako veliki problemi u tom javnom preduzeću. Dakle, ovo današnje okupljanje danas je dostojanstven izraz nezadovoljstva građana. Ova lokalna zajednica je okovana politikom SNSD-a, strahovima, prijetnjama. Žalosno je da danas oni čija se djeca smrzavaju u školama, oni koji se smrzavaju u svojim stanovima, da od svojih političkih partija dobiju poruke zabrana dolaska na ovaj skup. Neshvatljivo je da se ovako nešto dogodilo i da naš narod nema grijanja. Dakle, problem nije od juče, nego čak su i obični građani upozoravali ovdje na javnim rasprava naše rukovodstvo opštinsko i postavila su pitanje da li je neophodno da se izvrši remont toplane. Međutim, mi smo dobili tada jasan odgovor da je sve sa toplanom u redu. Poslije toga također u novembru ili decembru prošle godine čak su i direktori koji su vodili ovo preduzeće upozoravali lokalnu vlast da je to neophodno. Međutim, evo vidite na kraju šta se desilo. Inače, 800 učenika pohađa osnovnu školu i oni sad ispaštaju zbog ovog i 250 učenika srednjoškolaca također. Ima par učenika koji su bolesni i ne mogu prisustvovati ovoj nastavi. Fizičko vaspitanje u sportskoj dvorani u Čelincu nije moguće održavati čas zato što je veoma, veoma jako hladno.